Ovo su vesti radio televizije Stara Pazova za 24. septembar 2019. godine. Sinoć oko 18.30 na ulazu u Belegiš dogodila se saobraćajna nesreća u kojoj je jedna osoba poginula, a dve povređene. Nesreća se dogodila kada je mladić star 20-ak godina, vozeći Zastavu 101 velikom brzinom kroz selo, izgubio kontrolu nad vozilom, prešao u suprotnu traku i sudario se sa drugim vozilom kojemu je išlo u susret. Na lice mesta izašla je ekipa hitne pomoći koja je odvezla dve osobe u bolnicu kao i pripadnici vatrogasne brigade koji su satima pokušavali da izvuku stradalog mladića iz smrskanog auta. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se u Njujorku sa premijerom Grčke Kirijakosom Mitsotakisom, sa kojim je razgovarao o bilateralnim odnosima, situaciji u regionu i evropskom putu Srbije. Predsjednik Vučić je zamolio premijera Mitsotakisa da Grčka ne menja svoj stav o nepriznavanju samoproglašene nezavisnosti Kosova, istakavši da je to za Srbiju od presudnog značaja. Sastanak sa Mitsotakisom jedan je u nizu bilateralnih susreta predsjednika Srbije, koje će imati tokom boravka u Sjedinjenim Američkim državama, gde učestvuje na 74. zasedanju Generalne skupštine UN. Vučić će sutra imati sastanak i sa generalnim sekretarom Antonijom Guteresom. Vlada Srbije dostavila je Narodnoj skupštini predloge zakona o završnom računu budžeta Republike Srbije od 2002. do 2014. godine, objavljeno je na sajtu parlamenta. Reč je o dokumentima na osnovu kojih se tačno zna koliko je i na šta svako ministarstvo u prethodnoj godini trošilo novac građana. Zakoni o završnom računu budžeta nisu usvajani od 2002. godine. Novo povećanje penzija najavljeno je za 1. januar sljedeće godine, a prihodi najstarijih sugrađana uvećat će se za 5,1 do 5,5% u zavisnosti od parametara koji će biti poznati na kraju godine. To je objavilo Ministarstvo financija na zvaničnom Instagram nalogu. Kako se navodi, svim penzionerima će 1. decembra ove godine biti isplaćena jednokratna pomoć od 5.000 dinara. Tanja Mišović će kao kandidat Republike Srbije u budućnosti obavljati funkciju zamenika generalnog sekretara Saveta za regionalnu saradnju, saopštila je Vlada Srbije. Ovo kadrovsko rešenje predstavlja sa jedne strane lično priznanje Tanji Mišović za sve profesionalne uspehe i lične kvalifikacije, a sa druge strane priznanje Republike Srbije za postignute rezultate na polju evrointegracija i regionalnog povezivanja, navodi se u saopštenju. Jedna servisna informacija, obaveštavaju se potrošači električne energije u Staroj Pazovi da će 25. septembra ove godine u vremenu od 9 do 14 časova zbog elektromontažnih radova biti prekinuto snabdevanje električnom energijom i to u sljedećim ulicama: Ćirila i Metodija od kućnog broja 114 do Železničke, ulica Železnička, ulica Jana Čajaka, Jarkovačka, Janka Čmelika od Železničke do Njegoševe, zatim ulica Svetozara Markovića od početka do Braće Feldi, ulica Nušićeva od kućnog broja 1 do 41, ulica Ferde Klačika, Tolstojeva, Vere Miščević od kućnog broja 52 do Proletarske, ulica Njegoševa od početka do broja 55 i 52, zatim ulica Proletarska Sama Halupke i ulica Janka Slamaja. U slučaju loših vremenskih uslova, radovi će biti odloženi. UEFA i ove godine u okviru Evropske nedelje sporta nizom manifestacija obeležava nedelju fudbala. Fudbalski savez Vojvodine se već po tradiciji pridružio ovom sportskom događaju i organizuje turnire, fudbalska druženja dece raznih uzrasta. Fudbalski turnir ovim povodom održan je danas u Hali Park u Staroj Pazovi, a učešće su uzele osnovne škole Heroj Janko Čmelik kao domaćin i Anton Skala iz Stare Pazove, Nikola Tesla iz Novih Banovaca i Vere Miščević iz Belegiša. Deci je potrebno od najranijeg uzrasta preneti ideju o važnosti fizičke aktivnosti, čemu teži i Staropazovačko odeljenje za sport i omladinu. Turniru, osim predstavnika Fudbalskog saveza Vojvodine, predstavnika lokalne samouprave i škola, prisustvovala je i publika u kojoj su posebno mesto imala deca iz vrtića. Fudbalski savez Vojvodine je za sve škole učesnice turnira obezbedio podršku u vidu fudbalskih lopti.
Srpski teniser Dušan Lajović plasirao se u drugo kolo turnira u Chengdu, pošto je savladao Argentinca Juana Ignacija Londera sa 6-2, 4-6, 6-4. Meč je dva puta bio prekinut zbog kiše, a Lajović je dobro počeo duel ubedljivim prvim setom, ali je Londero uzvratio u nastavku. U odlučujućem setu Lajović je uspeo da sačuva brejk prednosti, pa će tako u drugoj rundi igrati sa boljim iz duela Martona Fučovića i Lloyda Harrisa. Turnir u Chengdu se igra za nagradni fond od 1.213.000 dolara. Sutra promenljivo oblačno i malo toplije, u većem delu suvo. Vetar slab i umeren, južni i jugoistočni. Najniža temperatura od 11 do 15, a najviša dnevna od 20 do 23 stepena. Vi ste pratili vesti, hvala na pažnji. Doviđenja.